preko zarobljavanja muškaraca bosanskih muslimana u koloni do masovnih ubijanja u Zvorniku. Popović je bio vrlo upućen u više aspekata operacije i u njoj je odlučno učestvovao. Bio je svuda i na svakom mjestu na području Zvornika. Bio prisutan na svim najvećim stratištima izuzev jednog. Popović je znao da je namjera bila ne samo da se pobiju oni koji su pali u ruke snaga bosanskih Srba, već da se pobije što veći broj u cilju uništenja grupe. Popovićevo potonje aktivno učešće u svim dijelovima plana pokazuje da on ne samo da je znao za namjeru uništenja, već je tu namjeru i sam dijelio. Sada ću govoriti o optuženom Beari. U julu 1995. godine Ljubiša Beara bio je načelnik za bezbjednost glavnog štaba VRS-a sa činom pukovnika. Po stručnoj liniji on je bio Popovićev i Nikolićev pretpostavljeni. Dana 13. jula Beara je bio u Bratuncu i viđen je na više mjesta gdje su držani zarobljeni bosanski muslimani. Presretnuti razgovori toga dana bilježe da je Beara razgovarao o zarobljenim bosanskim muslimanima, mada jedan od zabeleženih razgovora ukazuje na to da se Beara samo pobrinuo da se zarobljenici zatoče, pretresno vijeće se ipak uvjerilo iz razloga koji su navedeni u presudi da taj razgovor namjerno navodi na pogrešan zaključak u pogledu sudbine koja očekuje te bosanske muslimane. Više svjedoka je posvjedočilo da je Beara bio u Bratuncu i da je učestvovao na neformalnim sastancima održanim u prostorijama SDS-a između 13. i 14. jula 1995. godine. Svjedočenja tih svjedoka detaljno se analizira u presudi. Pretresno vijeće se uvjerilo da je Beara prisustvovao tim sastancima na kojima se razgovaralo o logistici planirane operacije ubijanja, uključujući i o mjestima gdje će biti vršena ubijanja i pokopavanje, kao i o prevozu i opremi. Beara je ostao u svojoj ulozi koordinatora u operaciji ubijanja i celog 14. jula. On je nabavio građevinske mašine, obezbijedio saradnju civilnih vlasti u pokopavanju i izvršio pregled potencijalnih zatočeničkih objekata i ili stratišta. Beara je bio i u školi u Grbavcima i u školi u Petkovcima 14. jula, gdje su zarobljenici držani prije pogubljenja. Dana 15. jula Beara nastavlja s angažovanjem ljudstva za izvršenje operacije ubijanja, a presretnuti razgovori bilježe njegova slabo prikrivena nastojanja da dobije sredstva. Beara kaže generalu Krstiću da ima, citiram, 3.500 paketa, kraj citata, koje treba raspodeliti i vrši pritisak da se odrede vojnici za te potrebe. U jednom drugom razgovoru on govori o operaciji ubijanja kao o vršenju, citiram, trijaže, kraj citata. Dana 16. jula Beara je u školi u Kuli kod Pilice gdje su zarobljenice držani prije pogubljenja. Pretresno vijeće je mišljenja da je Beara kao najstariji oficir u službi bezbjednosti imao najjasniju ukupnu sliku o širokom obimu i dometu operacije ubijanja. Od njegovog prisustva u Bratuncu u noći 13. jula, preko ličnih obilazaka raznih zarobljeničkih objekata i stratišta i znatnih logističkih teškoća sa kojima se stalno suočavao, Beara je osobno imao uvid u ogroman broj žrtava predodređenih za pogubljenje. Prožeto ovim saznanjima, pretresno vijeće je mišljenja da je Beara postao faktički pokretačka snaga tog poduhvata ubijanja. Iz razloga detaljno izloženih u presudi, pretresno vijeće je zaključilo da je Beara bio učesnik udruženog zločinačkog poduhvata ubijanja bosanskih muslimana, muškaraca i Srebrenice i da je učestvovao u tom udruženom zločinačkom poduhvatu s namjerom izvršenja progona.
Pretresno vijeće zaključilo da Beara nije bio učesnik u udruženom zločinačkom poduhvatu prisilnog uklanjanja bosanskog civilnog muslimanskog stanovništva iz ovih enklava. Bearina energično nastojanja da organizuje mjesta i lokalitete, angažuje ljudstvo, obezbijedi opremu i nadzire podgubljenja, sve to ukazuje na njegovu nepokolebljivu odlučnost da pobije što veći broj u što kraćem vremenu. Njegovi susreti sa Miroslavom Deronjićem u noći 13. jula pružaju jezivu sliku i ima opredeljenog na razaranje. On najavljuje svoju namjeru da, citiram, pobije sve, kraj citata, zarobljene muškarce i, ne dozvoljavajući ni trenutka za preispitivanje i komentarisanje strahotne prirode svojih naredbi, započinje niz žustrih debata o najboljim lokacijama za ovaj gnusni poduhvat. Iz navedenih razloga u presudi, pretresno vijeće se uvjerilo da je u to vrijeme Beara bio čovjek riješen na uništenje grupe ubijanjem svih njezinih članova kojih se mogao domoći. Izvan svake sumnje on je imao namjeru da počini genocid. Sada ću govoriti o Dragi Nikoliću. U julu 1995. godine Drago Nikolić bio načelnik za bezbednost Zvorničke brigade sa činom potporučnika VRS-a. Uveče 13. jula 1995. godine Pobojić je obavijestio Nikolića da vojno sposobni muškarci, bosanski muslimani iz Trebanice, treba da budu dovedeni iz Bratunca u Zvornik da bi bili pobijeni. Popović je od Nikolića tražio da pomogne u ovoj operaciji ubijanja i Nikolić je naknadno zatražio u te svrhe da bude razrešen sa isturenog komandnog mesta. Dokazi pokazuju da je od tog trenutka Nikolić postaje aktivni učesnik udruženog zločinačkog poduhvata ubijanja bosanskih muslimana iz Srebrenice. Uveče 13. jula 1995. godine Nikolić vrši pripreme za privođenje zarobljenika u Orahovcu i nalazi se u Orahovcu gdje izdaje naređenje vojnoj policiji Zvorničke brigade koja mu je dodeljena u te svrhe. Tokom većeg dela dana, 14. jula 1995. godine, Nikolić je u školi u Grbavcima u ulozi koordinatora i izdaje uputstva na stratištu u Orahovcu. Dana 14. jula Nikolić naređuje 1. bataljonu Zvorničke brigade da čuju zarobljenike u školi u Kuli, znajući da će biti strijeljani. Nikolić je također, zajedno sa Popovićem, bio u blizini škole u Petkovcima dok su tamo bili zatočeni zarobljenici, od kojih je većina ubijena sljedećeg dana. Dana 15. jula Nikolić, u bliskoj saradnji sa Bearom i Popovićem, učestvuje u organizovanju privođenja i pogubljenja zarobljenika u školi u Ročevićima. Iz dokaza se vidi da je Nikolić pokazivao odlučnost da izvrši zadatke koji su mu dodoljeni u toj ubilačkoj operaciji. Njegov doprinos u udruženom zločinačkom poduhvatu ubijanja s pravom se može opisati kao uporan i odlučan. Međutim, saznanja koje Nikolić imao o operaciji ubijanja po svojoj prirodi su drugačije od saznanja koje su imali Beara i Popović. Nikolić je prvi put informisan o planu ubijanja uveče 13. jula. Na osnovu dokaza kojim raspolaže pretresno vijeće, on je dobio samo šture informacije i to u vrijeme kada je operacija ubijanja već uveliko bila u toku. Nadalje, u tom trenutku, osim saznanja da su to zarobljenici zarobljeni prilikom napada na Srebrenicu i pada srebreničke enklave, nema dokaza da je on znao u kakvim su okolnostima ovi muškarci završili u zarobljeništvu VRS-a. Tako je pretresno veće utvrdilo da je 13. jula, kada se uključio u taj zajednički plan, Nikolić znao za plan ubijanja širokih razmera, ali nije znao za neke od ključnih elemenata te operacije koje bi ukazivali na postojanje namere da se izvrši genocid. Međutim, pretresno vijeće je dalje zaključilo da iz svojih kontakata sa Popovićem i Bearom i na osnovu ličnih zapažanja u školi i na mjestu pogubljenja u Orahovcu 14. jula,
Nikolić uskoro postao svjestan da se ta operacija ubijanja vrši sa namjerom počinjenja genocida. Ipak, iz razloga koji su detaljno izloženi u presudi, uključujući i prirodu Nikolićevih postupaka i učešća, kao i zbog njegovih ličnih okolnosti i položaja, pretresno vijeće se nije uvjerilo van svake sumnje da je on dijelio tu genocidnu namjeru. U takvim okolnostima, pretresno vijeće je zaključilo da je Nikolić učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu ubijanju sa namjerom progona, da je imao saznanja o genocidnoj namjeri drugih i da je znatno doprinio genocidu. Pretresno vijeće je zaključilo da nema dokaza da je Nikolić učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu prisilnog premještanja stanovništva ili da mu je doprinio. Sada ću preći na Ljubomira Borovčanina. U vrijeme na koje se odnosi ova optužnica, Ljubomir Borovčanin bio je zamjenik komandanta specijalne brigade policije, snaga MUP-a, dana 10. jula 1995. godine Borovčanin je imenovan za komandanta združenih snaga jedinica MUP-a, koje su bile počinjene Drinskom korpusu i poslate u Bratunac da učestvuju u operaciji Srebrenica. Borovčanin je bio u Bratuncu i Potočarima od 11. do 13. jula, kada je plan za prisilno preseljenje kulminirao stvarnim prisilnim premeštanjem bosanskih muslimanki, djece i starih. Dokazi ne pokazuju da je Borovčanin znao za taj plan, niti za njegovo postepeno sprovođenje prije dolaska u Bratunac. Na dan 12. jula, međutim, s obzirom na njegovo prisustvo u Potočarima i ono što je tamo vidio, pretresno vijeće je većinski zaključilo, uz izdvojeno mišljenje sudije Kvona,